Razumete značaj društvenih mreža. Svesni ste da milioni ljudi pričaju jedni s drugima. Pričaju o vama i vašoj konkurenciji. Želite interakciju, želite dijalog, ali želite i rezultate. B-Shapert smo kreirali baš zbog vas. Lansirali ste kampanju, promociju, novi proizvod ili web sajt, Facebook aplikaciju ili promo video na YouTube-u. Ili jednostavno želite da testirate i tizujete tržište za nove proizvode. Želite podršku, promociju i buzz za uložen trud. Očekujete rezultate, klikove, lajkove, share, prijave, kupovinu online. Želite buzz? U samo 3 koraka prijavite kampanju na bshapert.com. Odredite budžet za šejpere koje plaćate samo za rezultate i tek nakon što se u rezultate uverite. I posmatrajte magiju. B-Shapert pronalazi idealne predstavnike vašeg brenda u bazi svojih korisnika. Hiljade idealnih predstavnika vašeg brenda pokrenut će bazu vama na društvenim mrežama. I to baš oni ljudi koji vole vaš brend. Ta još dobijate, a ne plaćate. Pored klikova, lajkova, fejvova, šerova, prijava, kupovina i promocije kampanja dobijate globalnu vidljivost, jer internet ne poznaje granice. Organski baz koji traje neograničeno. Baner traje koliko ga platite, a baz o vašoj kampanji uvek duže nego što platite i predvidite. A dobijate i besplatan organski SEO. Hiljade linkova i klikova koje vam dovode bazeri unapređuju vaš page rank, rezultate pretrage, vidljivost kampanje, sajta i unapređuju vaš online imidž. Budi kreativan. B-Shapert.